Jedinice za podršku deci u krivičnom postupku nastale su u okviru IPA projekta Unapređenje prava deteta kroz jačanje sistema pravosuđa i socijalne zaštite u Srbiji, koji finansira Evropska unija, sprovodi UNICEF u partnerstvu sa Ministarstvom pravde i Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Nalaze se u Beogradu, Kragujevcu, Nišu i Novom Sadu, a funkcionišu na regionalnom nivou. Uloga jedinice zamišljena kao vid podrške tužilaštvu, centrima za socijalni rad, policiji. Cilj programa je da se putem razvoja novih usluga doprinese poboljšanju položaja deteta i ujedno obezbedi podrška deci žrtvama krivičnih dela na način koji je u skladu sa domaćim propisima i međunarodnim standardima. Cilj nam je da okupimo druge sisteme koji su nam vrlo značajni za realizovanje ove usluge. Mislim pre svega na sistem pravosuđa, dakle sistem ukupan, sistem socijalne zaštite, dakle gde jesmo mi, sistem nevladinog sektora i naravno sve one druge potencijalne sisteme koji su bitni za realizaciju jedinice podrške za decu u krivičnom postupku. Dakle, samim tim želimo da donesemo određene zaključke koji će dalje unaprediti, dati inicijativu i ići da će u tom pravcu, ukoliko postoji zaista mogućnosti, da se uvede kao jedna nova usluga u sistemu socijalne zaštite. Jedinice su nastale u procesu transformacije domova za decu. Sada pružaju uslugu u zajednici, intervenišu u slučajima gde je ranjivim grupama dece i njihovim porodicama potrebna dodatna i posebna podrška. U praksi ova usluga ima za cilj poštovanje zakonske odredbe vezane za saslušanje dece kako bi se izbegla sekundarna viktimizacija, ali i kao doprinos lakšem i bržem oporavku dece nakon proživljenog traumatskog iskustva.